Bravo je. Lepa! Idemo Boki, Ajde Boki! Ala Gabi, bolj naprej! Ajmo! Joj! Đujo, mi smo nazaj! Moja šiška, evo. Ma ne, ej, tip je... Tip je danas katastrofa, res je. Ne samo danas, Ja. Fino igrati, fino, još ti tatno nakon gola, ono staviš ispred. Lej! Ala Boki! Ma daj, ej! Ala, gremo ste! Povleci! Ej! Pa daj! Pa daj, ej! Si ti normalen? Bravo, Gavi! Fight!